Hristos se rodi, srećan praznik, Božić svim pravoslavnim hrišćanima. Za sve nas Božić je praznik radosti, praznik mira. Bogomladenac Hristos se rodio u Vitlejemu i došao je u smirenju ovde na zemlju da postane čovek, da bi nas ljude uzneo na nebo i da postanemo Božiji, da nam vrati dostojanstvo koje smo izgubili, da ponovo budemo ono što smo bili prilikom stvaranja, a to je da proslavljamo Gospoda stvoritelja, sadatelja neba i zemlje. Za sve nas pravoslavne hrišćane, današnji praznik je veliko ukrepljenje. U ovim danima kada narod strada na razne načine, a najviše zbog ove opake bolesti koja hara celim svetom, ovakvi praznici kao što su Božić nama dodatno daju snagu, veru, nadu i ljubav. Potrebno je da sve to imamo u sebi da bi mogli da odolimo svim iskušenjima i onim spolja, ali i onim iznutra koji su u nama. Današnji praznik nam daje poruku mira, da prvo imamo mir u sebi. Ne bilo kakav mir, nego mir Hristov, onaj trajni mir koji ne može niko da uzme, koji je od ovoga sveta. Zatim da imamo mir u svom domu, u svojoj obitelji, sa svojim komšijama, susedima, sa onim sa kojima živimo i radimo. To jedino možemo imati ako imamo Hrista u sebi, ako smo se pomirili sa sobom i ako smo se pomirili sa Bogom i ako imamo ljubavi prema Bogu, onda ćemo zaista moći da volimo bližnje i da imamo mir među sobom, da imamo trpljenje, da imamo praštanje, da se obučemo u odeću svetlosti, u vrlinu, u onu svadbenu odeću po kojoj će nas Hristos poznati kada budemo stali pred njim, da smo njegovi. Neki srećan današnji praznik. Radosni smo što naš narod i pored svih ovih mera opreznosti došao je u crkvu, što su se pričestili, jer oni time svedoče da veruju u život i da je život pobedila smrt, da je dobro pobedilo zlo i da zaista našu radost niko uzeti ne može. Naročito danas dobrodošlicu želimo da ukažemo direktoru Kancelarije za Kosovo i Metohiju, gospodinu Petru Petkoviću sa njegovim saradnicima koji su evo pokazali veliku ljubav, žrtvenu ljubav, došli na Kosovo i Metohiju da time posvedoče da nismo sami, da smo svi zajedno i kada slavimo i radujemo se, ali i onda kada stradamo i kada nam je potrebna podrška i pomoć. Blagoslov Božji, mir Božji, Hristos se rodi.